tj. Da li će doći najpoznatiji naši takmičari, iako ponavljam još jedanput, ovo su sve takmičenja koje se sad ne znam koliko uklapaju kome u ciklus priprema itd. itd. Naravno, naša reprezentacija će doći u punom sastavu. Prošle godine je Viktor Nemeš bio prvak turnira, pobjednik turnira. Posle toga je uzeo odmah na svjetskom prvenstvu treće mjesto. Naravno, znamo i šta je Štefan je poradio. Štefan prošle godine nije revo zbog povrede ramena, ove godine će biti tu. Promoter turnira je Viktor Nemeš i Davor Štefan. Kada su u pitanju gosti, iz koliko zemalja očekujete takmičare ili imate sad još uvek ili bar neke preliminarne izveštaje? Imamo preliminarne izveštaje, otprilike bit će preko 12 zemalja. Prošle godine je bilo 14, ove godine 12, ali potvrda da će da bude najkasnije sutra na konferenciji za štampi. Možete da samo kažete otprilike iz kojih zemalja? Naravno, bit će Bugarska, Rumunija, Mađarska, Iran, sad malo sam se Bosna, tako da ima... Iz regiona, iz Evrope, znači bit će ne samo iz Evrope, već i iz Azije, tako, tako. Kako ocenjujete trenutak rvanja u našoj zemlji? Mislim, mi smo uvijek imali dobre rezultate na velikim takmičenjima i definitivno je to nastavljeno kao praksa. Pa znate kako, kad svi sportisti zakažu tu srvač, oni uvijek donesu medalju, s tim što smo sad doživjeli veliku ekspanziju posle rezultata Štefaneka, tako da očekujem